Muslim Aid Association u saradnji sa donatorima i partner općinama i gradovima 2022. godini će kroz programe sufinansiranja donirati 240 plastenika sa dodatnom opremom i sadnicama za poljoprivredne proizvođače širom Bosne i Hercegovine. O ovom programu u nastavku razgovaramo sa Admirom Hodžićem, koordinatorom projekta, kome želim dobro jutro putem video veze. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav vašim gledaocima. Možete li nam samo reći šta je sfera ovog projekta, dakle šta je cilj? Projekat plasteničke proizvodnje, odnosno socijalnog i ekonomskog osnaživanja stanovnika Bosne i Hercegovine, Muslim Aid realizuju posljednjih 7 godina. Za tih 7 godina došli smo do preko 70 gradova i realizovali preko 70 gradova širom Bosne i Hercegovine. Osnovni cilj projekta je socijalno i materijalno pomoći ajmo kazati najugroženijem stanovništvu Bosne i Hercegovine, mladim osobama, invalidnim osobama, mladim poljoprivrednim proizvođačima u razvoju. Kako će biti birani korisnici sredstava ove godine? Korisnici ove godine, kao i svih prethodnih godina, naravno budu birani putem javnog poziva. Javni poziv kreira Muslim Aid Association zajedno sa osobljem opštine u kojoj se realizuje. Javni pozivi bivaju objavljeni na stranicama lokalnih zajednica i aplikanti, naravno, uz pripadajuću dokumentaciju koju je potrebno prikupiti na javni poziv, se prijavljuju. Nakon toga slijedi period selekcije kandidata gdje se boduju njihovi socijalni, materijalni, ekonomski uslovi, broj članova porodice, mlade osobe, invalidne osobe, a nakon toga svakako izlazi na teren. Komisija izlazi na teren da se ustanovi da li kandidat ima mogućnost zaista i postavki tog plastenika od 100 metara kvadratnih. Vi omogućavate zapravo zaposlenje osobama koje uglavnom nisu zaposlene, ali ono što je također važno, možda za nas krajnje korisnike, je upravo povratak toj domaćoj proizvodnji koje je uvijek manjka u ovom vremenu sve većeg i nekontroliranog uvoza. Da, svakako, to je jedan i od ciljeva poljoprivredne, odnosno ciljeva ovoga poljoprivrednog programa kojeg Muslim Aid realizuje, svakako i proizvodnja, ajmo kazati, zdravstveno ispravne hrane na svome kućnom pragu. Svjedoci smo zaista da postoji široka paleta povrća, ajmo kazati, vrlo sumnjivog kvaliteta i porijekla. Shodno tome, nama je bio cilj omogućiti svakom građaninu Bosne i Hercegovine da na svom kućnom pragu može proizvesti dovoljne količine povrća za svoju porodicu, ali i onaj višak koji proizvede da može plasirati na domaćem tržištu. Moram priznati da ja, kada se recimo vozim kroz neke lokalne sredine, mogu vidjeti plastenike sa vašom oznakom. Dakle, to su sve plastenici koje ste vi kroz 7 godina sufinansirali, a ljudi sebi obezbijedili egzistenciju. I zaista, eto, kažem, lijepo vidjeti svojim vlastitim očima rezultate tog projekta. Međutim, koliko je u 7 godina realizirano ovakvi start-up projekata i koliko je generalno ljudi bilo obuhvaćeno ovakvim aktivnostima? Prije svega, hvala vam na toj konstataciji. Kao što sam ranije kazao, u 7 godina došli smo u preko 70 gradova, odnosno općina širom Bosne i Hercegovine. Apsolutno smo radili sve, ja volim nekada kazati, radili smo gore od Kozarske Dubice, dole do Ljubuškog, apsolutno sve opštine u Bosni i Hercegovini. Do sada smo ovakvih start-upova podijelili preko 2300. Preko 2300 porodica je, ajmo reći, uživalo domaće proizvode, odnosno domaće povrće koje je samo proizvelo. Kada to pomnožimo, ajmo kazati, odnosno 2300 je bilo korisnika, nosioca tog plastenika, ali kada to pomnožimo sa brojem članova porodice, ajmo kazati, negdje prosječno 4, dakle, dobivamo vrlo impresivnu brojku. Pored toga, ne smijemo zanemariti činjenicu da dosta tog povrća kojeg oni proizvedu u svojim plastenicima plasiraju u domaćem tržištu, bilo u svom komšiluku, selu, gradu, gdje god. Dakle, kad gledamo u tom pravcu, efekat ovog projekta je zaista ogroman. Kako će to biti ove godine raspoređeno? Na koje općine? Među tim općinama svakako će se naći, lokalnim zajednicama naći se i Tuzla. Nas, evo, generalno zanima Tuzla s obzirom da je centar Tuzlanskog kantona. Da, svakako, sa gradom Tuzla i sa svim općinama, mogu kazati, u Tuzlanskom kantonu smo imali fantastičnu saradnju.
Nismo samo radili projekat plasteničke proizvodnje, dakle sa mnogim općinama smo radili projekat pčelarstva u Tuzlanskom kantonu i projekat stočarstva i zaista evocira neke fine i uspomene i finu saradnju sa tim opštinama. Ove godine će projekat biti realizovan u 14 opština u Bosni i Hercegovini. Svakako na području Tuzlanskog kantona je to grad Tuzla sa kojim radimo evo po drugi put. Pored grada Tuzle tu će biti još i Bosanski Novi, Kozarska Dubica, Trnovo, Zavidovići, Ključ, Gornji Vakuf, Čelinac, Šipovo, Vitez, Breza, Teslić, Travnik, Vogošće i kao što sam kazao Tuzla. Vi ste već otprilike rekli da će se sve informacije o ovom javnom pozivu moći naći na web strancama lokalnih zajednica, ali i na našoj web stranci, ali evo nije zgoreg spomenuti šta će to od dokumentacije biti potrebno i još jednom ponoviti, dakle, te web strance na kojima svi zainteresirani mogu pronaći sve podatke. Apsolutno sve javne pozive koje objavljujemo biti će objavljene na stranici Muslim Media Association i na našoj Facebook stranici. Pored toga biti će objavljene na svim stranicama lokalnih samouprava, odnosno općina sa kojima radimo. Pored toga lokalni mediji će svakako prenijeti tu informaciju, na što im se uveliko zahvaljujemo, evo svakako i vama, jer ta informacija dođe zaista do što većih broja ljudi. Vrlo često na javnim pozivima imamo slučaj da dodjeljujemo 20 plastenika, mi imamo 80 prijavljenih, znate. Pa onda taj projekat ponovimo 2, 3 puta u toj opštini, jer zaista postoji potreba za plastenicima i za zdravom hranom i za nekim oblikom, kako mi to volimo ovdje reći, smart farminga, gdje vi na bukvalno površini od 100 kvadrata možete proizvesti zaista impresivnu količinu povrća. Od dokumentacije koja je potrebna, biti će potrebna, znači ona klasičan oblik dokumentacije, kućna lista, dokaz zaposlenosti ili nezaposlenosti za sve članove porodice, dokaz o mjestu prebivališta, dokaz ukoliko postoji u porodici nekih invalidnih osoba, dokaz o tome da li je osoba mlada ili ne, to će biti rangirano prema pravilniku i na osnovu toga će se kreirati finalna lista. Moram vas pitati, s obzirom da plastenici naravno imaju svoj vijek trajanja, da li je bilo aplikanata koji su ostvarili pravo na izgradnju plastenika, a onda su ponovno aplicirali jer je možda bilo potrebno neko zanavljanje ili možda čak novi plastenik? Da, svakako imamo zaista lijepih priča po Bosni i Hercegovini gdje je korisnik, evo imali smo na području općine Hadžići gdje je korisnica dobila plastenik kod nas putem sufinansiranja. Kada smo došli u monitoring za 2 godine, onaj, pored tog plastenika bila su još 2 plastenika, jedan od 50 kvadrata, jedan od 100 kvadrata. Njena priča je ta da je od tog plastenika, od prodaje povrća iz tog plastenika jednostavno štedjela i kupila ta 2 dodatna polovna plastenika. Imali smo svakako slučajeva gdje se korisnici prijavljivali i 2 puta, sve u cilju, hajmo kazati, da prošire svoju poljoprivrednu proizvodnju, da prošire svoju plasteničku proizvodnju. Mislim da je vrlo fina stvar napomenuti da svi korisnici, pored plastenika, sadnica, sistema za navodnjavanje, crnih folija, odnosno, hajmo reći, kompletnog start-up paketa, dobijaju i mentorsku podršku i stručnu savjetodavnu uslugu od organizacije Muslimed, odnosno od njenih agronoma. Oni dobivaju pored toga i dvodnevnu edukaciju, a evo, neki novitet koji smo uveli u vrijeme pandemije, u vrijeme korone, da i sve skupa okupimo na jednoj Viber grupi, dakle za svaki grad u kojem radimo napravimo jednu Viber grupu i na taj način komuniciramo na svakodnevnom nivou. Samo još za kraj nam recite dokad ostaje otvoren ovaj javni poziv. Projekat se realizuje tokom cijele godine, dakle pola općina od one koje sam naveo realizujemo u terminu proljetne sjetve, a pola realizujemo znači u terminu jesenje sjetve. Svakako svi korisnici i vaši gledaoci mogu očekivati da javni pozivi za gradove i općine koje smo nabrojali, a koje evo, hajmo reći, idu na proljetnu sjetvu, krenu vrlo brzo. Bitno, možda je bitno za vas napomenuti i za vaše sugrađane da ćemo sa gradom Tuzla raditi na jesen. Dakle, javni poziv i objav javnog poziva mogu očekivati tamo nekad u ljetnom periodu kako bi aplicirali i ostvarili pravo na dodjelu plastenika na jesen. Gospodine Hodžić, hvala vam mnogo za ove informacije što ste ih podijelili sa nama. Želim vam puno uspjeha u realizaciji svih vaših aktivnosti. Nema na čemu, hvala i vama na pozivu.